Ostavljate li to... mogućnost da se jednog dana nađete? Ovas, pa naravno. Sa pa da li, si, mislim, da, li, da li to njegova posljednja porka nije to nešto, nije obećavala, ali mislim zašto ne bi. I nalazili ste se? Ma nalazili smo se. Mi smo prije nego što je došlo do ovog skandala po novinama, ja to kažem novinama, po tim portalima. Mi smo imali tri, 4 topla, vruča sastanka. Prvi je čak bio divan sa ne znam koliko 3-4 piva i jednom lijepom mezom, ali jednostavno glupo mi je sad o tome nismo se našli. Mm. Je li točno da ste vi predlagali pola-pola? Pa... pa oko imena, da, ali Aha. sad, pošto će tu vjerovatno biti još, ali je to generalno za publiku koja zna, znači moja, moj prijedlog je da, ime imam, da, da na, na ime imamo pravo bojca. Mm. Iako ja to ime nikad više neću koristiti, jer ja sam doktor Nele Karajlić. Evo, ja nisam imao nikakav problem što se seo seksual nije nazvao seo seksual. Kao što sam se ja nazvao doktor Nele Karajlić. I nemam problem da se on zove zabranjeno pušenje uopšte. Ali postoje neke stvari koje su vezane za istoriju i neke stvari koje su vezane za neku vrstu moderne tehnologije, da je red pošteno i, i, i naj, kako da kažem, najpoštenije da obojice imamo pravo na to ime i da, da, da drugog na, u tom smislu poštujemo. Pošto Sule osporava Neletu da izvodi njegove pjesme, da li će Nele uzvratiti istom mjerom ba i sporiti Suletu? Pa jok. Eh. Šta ti?